أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Draga braćo i sestre, u svijetu se nalazi nekoliko religija, ali imamo tri glavne religije. Ove religije su počeli sa dolazak Hazrat Ibrahim a.s. Mi možemo da kažemo hrišćanstvo, jevrijsko i islam i počeo od Hazrat Ibrahim a.s. To znači negdje daleko izvor je isti i poslije prema potrebe vrijeme ovi poslanici njihove religije su pojavili. Islam tvrdi da Islam je zadnja religija, Islam je završena religija i časni Kur'an isto kaže da Allah završio svoj blagodat sa dolazak časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Na ovo doba mi vidimo od hrišćanske strane imamo nekoliko optužbe protiv Islama i protiv osnivača Islama, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kada je Islam počeo, u početak nisu bile takve optužbe, zato što Islam kada je počeo u Mekka, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem lično i on i njegovi sledbenici, oni su imali dosta verbalni problemi, tada oni su neprijatelji Islama, oni su pokušali da ogasi ovo Božje svetlost na razni način. Oni su ubili nevini ljudi, ubili su žene i djece, istirali su iz njihove domove. Oni su koristili svaki način da ubijaju časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A na druge strane, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on nije imao nikakvu moć da brani sebe, osim gospodar svih svjetova. I taj gospodar koji je obećao Wallahu jasimuka minan nas, o poslanici, ti si sam, ti nemaš nikakvu moć, nemaš vojske, nemaš bogatstva. Sada, zato što kada si krenuo na ovom put i širiš ovo istina, i onda ljudi će biti protiv tebe. Oni će pokušati da tebe ubijaju. Ali ne brini, Allah tebe spasiti, Allah tebe čuvati od svih ovih napada. I koliko su bili takvi napade, ako ne bi bio Bog koji je stojio iza poslanika, on ne bi ostao živ. Inače, Biblija kaže, ako jedan čovjek, on tvrdi da on je Allahov poslanik i on bude ubijan, i ovo je dokaz da on je lažovac, on nije od Boga. I kada mi vidimo Isusa prema hrišćani, samo bio jedan pokuša da ubijaju njega
i prema kršćanima, Jevrije, oni su uspjeli i oni su ubili Isus na krst. A na druge strane, oni isto vjeruju, ovo dva lopova koji su bili stavljeni na krst sa Isus, oni nisu bili ubijani kada su skinili sa krst i onda zato oni su slomili njihovi kosti i nakon toga oni su ubili. To znači, na jedne strane Isus i protiv njega bio samo jedna pokušaj da ubijaju i oni su uspjeli. I zato ovi Jevrije, oni kažu prema Stari Zavjet i tvrdnja od Isusa je lažna, zato što on je umro na krst i on pokazao, i taj događaj je pokazao da njegov smrt je prokljetstvo smrt. I na druge strane, časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, koliko on imao probleme, pogotovo kada je napustio Maka, i on i Hazret Abu Bakr, samo su bili dvojica. Cijeli grad krenao da uhvati njega, da ubijaju njega i čak svi ovi veliki ljudi, oni su planirali da mi zajedno ubijemo i da ne može niko da osvijeta od njegovog ubistva. Ali kako je Allah spasio, oni su 3 noći boravili u jedne pećine i neprijatelji su došli do ulaz. I Hazret Abu Bakr, on se strahovao. Ali poslanik rekao, la tahzan inna Allaha ma'ana. Abu Bakr, ne brini, mi nismo dvojica, ima još treći sa nama. To znači inna Allaha ma'ana, Allah je sa nama. Mi nismo sami i zato ne briniš. I poslije, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao u Medina, prije toga 13 godina muslimani su imali probleme, mučili su, jednom za 3 godina oni su istirali iz grad i živjeli su u glad, nisu imali nešto da jedu. I kada su stigli u Medina, i tamo nije bio neki rahat ili neki ugodan život. I tamo se nalazio 3 jevrijske plemene, Banu Kureza, Banu Nazir, Banu Kenka i 2 plemene od Medina, to su zvali Aus i Hazrat. I tamo jedan čovjek se zvao Abdullah bin Abay bin Sulul i on isto čekao da on bude kao poglavar. Ali kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao i on isto pravio dosta probleme, ti Jevrije su pravili probleme, samo 1 godina poslanik sallallahu alejhi ve sellem tamo boravio u miru i poslije Arapi oni su napadali. Na jedne strane su bili 313 neoruženi ljudi koji nisu bili kao vojnik, nisu nikad borili. Na druge strane došao vojska 1000 ljudi koji su bili koji su donijeli dobro oružje i sve, imali su puno ponos, ali kada je bio rat, muslimani su pobjedili. Zašto? U početak Islam bi bio završen, šta se tiče ovo svjetskih stvari. I poslije su bili nekoliko ratova među muslimani, među Arapa i poslije toliko vrijeme kršćani oni optužuju da poslanik on vodio rat. Subhanallah. Čovjek sjedi na svoj dom od skoro 400 km daleko, dolazi jedna vojska, da li oni nemaju pravo da brani sebe? Oni nisu napadali, oni su samo branili sebe, ali oni su branili sa Božje pomoć. I svaki put, kad god muslimani su
morali su brani sebe i svaki put bio velika razlika. Na primjer, u 5. godine kada bila bitka Ahzab, kada cijela Arab, oni su napadali, oni su bili skoro više od 20.000 taj vojska. Ali opet Allah spasio muslimani i islam. I razlog je u tome bio da Allah bio na njihove strane. Ovo bio početak islama. U početak većinu ovih napad su bili na takav način da oni su napadali i muslimani su branili. Ali poslije, kada prošao vrijeme i islam kada je počeo da se kuca na Evropa i poruka islama isto stigao do Evropu i onda tada je počeo ovi napad protiv islama šta se tiče od pisane dijela od kršćanske strane, od jevrijske strane, njihove pisac, oni su počeli da pišu neke lažne optužbe protiv časni poslanik i islam. I tada ovi kršćani i jevrije, oni su zaboravili kako njihovi poslanici, oni su počeli, kako oni su prošli kroz ovi muče, od ovi problemi, kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao. I na druge strane, kršćani, oni su bili dužni za islam da budu zahvalni, zato što islam je taj vjera koja nama uputio da mi kao muslimani vjerujemo svi poslanike i isto Isus kao musliman mi zovemo Isa alejselam, ili to je ta ista osoba. Muslimani vjeruju Isa alejselam kao Božji poslanik, Božji pratenik. I jevrije, šta oni vjeruju? Ja sam lično imam iskustvo u Njemačkoj, sam pričao sa nekim jevrijama i kada sam pitao vezane Isus, inače mi to već poznamo kakvo je vjerovanje kod jevrija se nalazi vezani kršćanstvo, oni vjeruju da on bio lažovac, nauzbillah, nije bio od Boga i sve optužbe što oni imaju protiv kršćanstva, kršćani nemaju odgovor. A na druge strane islam nama naučio, časni Kur'an oslobodio Isusa i njegova majka, da oni nisu bili krivi. Ona je bila pobožna osoba. Isus, on bio rođen bez oca, ali to nije bio neka fenomena koja je bilo van ljudskog roda. Onda šta je bio za Adam alejselam? Za Adam se kaže, on nije imao oca, nije imao majka. Ako Isus nije imao otac i onda on bude kao nešto posebno osoba, onda šta ćete vi reći za Adam alejselam, za koga se kaže da on nije imao otac, nije imao majka. I tako ovo su počeli da ugasi ovo Božje svetlost sa raznim načinima i pokušali oni da optuži islam. I na ovo doba ima Mahdi alejselam koji je dolazio, običani Mesija alejselam koji je dolazio od Boga da brani islam. On pokazao da islam je istinita vjera, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio oslobođen od ovo sve optužbe što kršćani nosi protiv njega i on pokazao šta se tiče kršćanske vjerovanje. Isus, mi vjerujemo da on bio stavljen na krst, ali on nije tamo umro, on bio samo ranjen. I imamo dosta dokaz od Biblija, od istorija, od medicin i ako neko više želi, može pročita knjiga Isus u Indije koja pokazuje kako je Allah njega spasio i poslije toga on živio i na kraju je on umro, imao 120 godina
njegov grob se nalazi u Kešmir, u Sirinagar i tako mi smo tu da mi pokažemo vama istina. Imam Mahdi al-Islam pričao u svojoj knjizi Pobjeda Islama i on rekao kršćansko učenje želi na svaki način uništiti ovu istinu i iskrenost. Kršćani se koriste svim sredstvima da lažima i sapletkama unište islam. Služe se lažima, prevarama i lukavstvima da zavede ljude. Vrijeđaju i kleveću tog završenog čovjeka koji je bio ponos svih sveti ljudi, kruna svetaca i poglavica svih poslanika. U filmskim i pozorišnim predstavama oni se ne ustežu da islam prikažu na šetanski način i na svaki ga način omalovaže i okrene njegov ugled i ugled njegovog časnog osnivača. Zato, o muslimani, slušajte pažljivo. Kršćanske nacije koriste vrlo komplikovane putove, laži da zaustave pobožan dojem koji islam ostavlja na ljudi. Oni lukavo koriste ove načine, trudit će se da ih što više šire, trošit će svoje bogatstvo nemilice. Tako je čarobno sapletkarenje kršćanskih nacija i sledbenika trojstva da Bog nije pokazao svoju ruku koja ima moć za čuda i sa ovim čudom i da on nije razbio mrežu njihove čarolije. Bilo bi nezamislivo spasiti nevine, lakovjerene ljude od njihovi lukavi planova. Ovo je riječ i sada na ovo doba Bog poslao jedan čovjek koje sada pokaže stvarnost. Inače, mi možemo da pitamo od kršćana, ovo nije nikakva ljepota za jedne vere, da vi napadate protiv islama i protiv osnivača islama. Ako imate ljepota, vi treba da pokažete šta vi verujete. Da li može da Bog ima sina, ili kako vi zovete njega Bog ili Božji sin. I da li može da ljudi stavi svog Bog na krst i on bude tamo ubijan. I zato što kada vi nemate nikakvi logik što se tiče vaš vjerovanje, i onda vi napadate protiv islama. Ljepota može da čovjek pokaže za sebe. Ako, na primjer, jedna osoba, on nema kod sebe neki kvalitet i on kaže ona je takav kriv, ovo je kod njega ovo fali, kod ovoga ovo fali, onda može da neko pita o čovječe, ti optužiš drugima, hajde pokažeš da li imaš ti nešto kod sebe ljepota da nama pokažeš. I to treba da vi pokažete. Ovo nema nikakva ljepota, ali da mi kažemo da nešto dobro kod vas, ako vi samo optužite protiv islama. I kada u početak muslimani su stigli do Evropa i evropske nacije, oni su uzeli od muslimana dosta stvari. Uzeli su filozofija, medicin, nauka, kultura i dosta stvari oni su uzeli od muslimana. Muslimani bilo gdje su stigli, svogdje oni su dali potpuno sloboda. Islam
se širio sa ljubavlju, islam se širio sa svoje porukom. Islam nije širio sa mačom, kako vi optužite. Islam nama nauči la ikraha fi din, nema prisile u vjere. Man šaa fal jomin va man šaa fal jakfur. Ko hoće neka bude vjernik, ko hoće neka bude nevjernik. I kršćani tada oni su saznali da muslimani oni su dali potpuno sloboda. U početak kaže se kada je islamska vojska osvojala jedan grad u Siriji i muslimani su već uzeli prije od njih ovo neka porez koja se zove džizija. I Hazrat Abdullah Abeda bin al-Jarrah, kada on vidio da mi ne možemo da čuvamo ovo grad i oni su morali da napusti taj mjesto, oni su vratili svi novac. I tada kršćani, oni su plakali i molili od Allaha, od Boga, da Bog vrati ovi ljudi koji su toliko dobri ljudi. I tako u početak bilo gdje muslimani su otišli, oni su dali potpuno sloboda. Nisu nikome zabranili, nisu nikome ubili u ime Boga. Zato što Islam i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama dao takve uputstve tokom ratu, da ne smije da ubite žene, ne smije da ubite stari ljudi, ne smije da ubite ovi ljudi kao popovi koji su vezani sa crkvama, ne smije da ubite civila. I čak poslanik rekao ne smije da sjećete drvet. I kao ovo vera koja toliko pazi čak za drveta, kako može da vi optužite da oni su ubili žene i djece i ovakve stvari. I kada na primjer, dok 11. stoljeće muslimani su bili baš žake tamo u Španiji i poslije taj kralj on odvojio sebe od centralne islama i onda tako je počeo da oni su počeli da se izgubi svoje sjaje. I kada historija pokazuje kada kršćani oni su osvojili Španiju, oni su ubili redom svi Jevrije, svi muslimani, muškaraci, žene i djece, i čak se kaže da njihova vojska do noge oni su bili u krv. To znači oni nisu dali nikakva šansa da ti ljudi ostanu živ i da vjeruju u svoje vjerovanje. Nekome su istirali i većina su bili ubijani. I poslije počeo jedna doba, poslije 17. stoljeća, ovi europske nacije, oni su počeli da dobijaju moć i onda su počeli da napadaju. Onda počeo poslije 18. stoljeće počeo da oni su osvojili nekoliko države, na primjer Francuska osvojila Alžir 1830. godine, Engleska uzeo Adan 1839. godine, Tunis 1881. godine, Egipt 1882. godine, Sudan 1898. godine, Libija i Maroko 1912. godine. I šta su obećali sa Saudijska Arabija kada su odvojili od Osmanlije i nisu onda ispunili svoje obećanje. I Indija su osvojili sjela u 1857. godine. I do 20. stoljeće tako ovi kršćanske nacije oni su napadali te države, osvojili su i tamo gdje god oni su otišli, oni su pokušali da širi svoje vjerovanje,
oni su pokušali da širi hrišćanstvo, tako su radili u Afrika, tako su radili isto u Indija. I u Indija pogotovo tamo oni su namjerno tako su radili da Hindusa oni budu dobro obrazovan, da oni budu na dobro mjesto i muslimani su ostavili kao jedna treća klasa. Šta se tiče tada u Indija bio, šta se tiče vjerska sloboda, ali oni su koristili više za sebe. I u 1948. godine, kada je Lord Mountbatten, on bio kao viceroy, kao poglavar za Indije, on podijelio Indija na dva dijela, Pakistan i Indija. I tako namjerno su podijelili da je počeo nemir i rat i tada su bili 1 milion ljudi su bili ubijani i većina su bili muslimani. I poslije 30 godina taj čovjek je isto sam bio ubijan kada su u Engleskoj bio jedan napad među dvije sekte od kršćana, katolic i baptic. I bio neki napad od bomba i tako taj čovjek se završio. I ovi zapadni pisaca, šta su oni optužili i sada ja ću reći nešto od njihove optužbe, kako oni su optužili, na primjer, da islam se širio sa silom, sa mačom, muslimani mogu da imaju više od 4 žene i čak neki su pisali da muslimani može da imaju 7 ili 8, ali šta se tiče časni Kuran dozvolio do 4. Ali tada ovi koji napadaju protiv islama, oni ne gledaju šta kaže Biblija. Naprimjer, u Biblija ne kaže ništa o tome. U Biblija se kaže da neki poslanici su imali skoro 100 žene. I Biblija nije ograničio. I islam je prva vjera koja ograničio za neke uslove da se može, da čovjek ima više žene. Ali kada mi pričamo za vjera, onda treba da pričamo na primjer kao muslimani, mi sledimo časni Kuran, mi kažemo časni Kuran je Božja riječ i u časnom Kuranu šta god je postoji, vi možete pitati nama. Ali naisto, ako vi kažete ovo nije u redu, da muslimanima je dozvoljeno da oni imaju više žene, onda treba da vi pokažete od svoje knjige, ne od sebe. Ako pokažete od sebe, to znači vaša vjera ne kaže i vi, vaša vjera je toliko slaba i sromašna da vi pomažete njoj i dajete nešto učini od sebe. I onda to su tako razni optužbe, naprimjer oni isto optuži časni poslanika kao da on bio neprijatelj za Isusa i da on osnovao jedna vjera koja bude protiv hrišćanstva. Ovo je vrlo interesantno. Ja sam malo prije rekao, islam je ta vjera koja rekao da Isus i njegova majka, oni su bili nevini. Islam je ta vjera koja nama nauči da mi vjerujemo Isa a.s. kao Božji poslanik. I uzvrat vi nama kažete da islam je počeo kao nešto protiv hrišćanstva. Razlog je o tome, do dolazak islama, hrišćani nisu imali neke konkurencija. I poruka islama je toliko snažna da oni boji od islama. I zato oni imaju takve vrste optužbe. Ja vidim neki hrišćani cijeli život oni samo trudi da pišu članak, da pričaju protiv islama, drži govor protiv islama i
nemaju, zato šta je razlog? Razlog je o tome da nemaju nešto da pokaže od sebe, od svoje učenje. Vi treba da pokažete svoje učenje ako imate nešto ljepota. I onda pričaju protiv časni poslanik da on imao epilepsije, da on imao neki bolest i onda pričaju da je njegov moralni život, njegov život nije bio dobro prema moralno, on oženio više žene i takvi to stvari, ali oni to ne znaju da časni poslanik, on tada bio poglavar i sve njegove svadbe, njegove žene, one su bile udovice, osim Hazreti Ajša. I za Hazreti Ajša, razilata anha, kada je on odlučio, to je bio razlog da on uči njoj islam. Zato što u tom period se kaže, kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojavio, u cijeli Arab su bili samo 17 pismeni ljudi. I časni poslanik sam bio nepismen, nije znao čitati, nije znao pisati. Ali ovo bio čudo od Allaha da jedan čovjek koji je bio nepismen počeo ovo vjera, počeo ova knjiga koja je pun za mudrost, za znanje, predskazanje koje Allah ispunio i ta je poruka će ostati do sudnjeg dana. I on oženio sa Hazreti Ajša zbog obrazovanja. Inače, jedan čovjek koji je imao toliko obaveza, koji je izašao 5 puta dnevno za namaz, na pola noć ostao i sledio sa svoje sledbenike, koliko bi on imao vrijeme da oživi sa ženama. Ovo svije dijela je bio zbog da on uči ovi ljudi. I neke njegove što je on oženio, to je bio za neki drugi razlog. To možda bi kasnije to pričamo. I na ovo doba, kada kršćani, oni su dobili moć u svijetu, kada oni su imali bogatstvo, oni su imali taj ponos. I časni Kur'an odavno prije dao taj primjer za ovo dva nacija kao muslimani i kršćani. I prije 1400 godina časni Kur'an kaže za ovo dva nacije. On daje primjer za dvije ljudi kao kršćani i muslimani. Allah kaže u časnom Kur'anu, surat Al-Kahf, ajet 35 i 6. Allah kaže: وَقَانَ لَهُ سَمَرٌ فَقَالَ لِصَاحِبِهِ وَهُوَ يُحَاوِرُهُ أَنَا أَكْثَرُ مِنْكَ مَالًا وَأَعَزُّ نَفَرًا وَدَخَلَ جَنَّتَهُ وَهُوَ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ قَالَ مَا أَظُنُّ أَنْ تَبِيدَ هَذِهِ أَبَدًا. I on je imao mnogo bašće voća i rekao je svome drugu dok je razgovarao sa njim: ja sam bogati od tebe po imetku i po društvu, i uđe u svoju bašću griješići dušu svoju. On je rekao: ja ne mislim da će ovo ikad propasti. I to je taj primjer da ovi kršćanske nacije, njihova napredovanje počeo od 17. stoljeća i do 19. stoljeće oni su ovako stigli do vrha. I tada ovo su bili najviše napad protiv islama što se tiče ovo pismeno dijela, ali to ne znači da je već kraj. Do dan danas, svaki dan oni štampaju razne knjige na svakom jeziku, oni napadaju protiv islama i protiv časnih poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I
među muslimanima tada su pojavili neki mislioci koji su pisali kao liberalizam, kao nešto otvoreno mišljenje, i tada su pojavili neki učeni ljudi, na primjer Jamaluddin Afghani, on bio rođen 1839. godine i umro 1897. godine, i još jedan Muhammad Abduhu 1849. do 1905. godine, onda još Sir Syed Ahmad Khan 1817 do 1898. godine. I njihove mišljenje su dodirali do neke mjere muslimani u Indiji. I oni su tada, kao sam rekao, u tom vrijeme Englezi, oni su osvojili Indiju, i ovi ljudi, oni su većinom dali takve fatve da treba da bude lojalan sa vladom i ne smije da muslimani da pravi neka buna protiv njih. Isto jedan takav čovjek bio Sayyid Amir Ali, on pisao jedna knjiga Spirit of Islam, to znači duh Islama, u 1873. godine. I na jedan način taj čovjek, kao da on tražio izvinjenja od kršćani za ovo što oni su optužili. To znači za neke mjere ti ljudi nisu imali neki odgovor za takve optužbe, i onda oni su dali neki drugi tumačenje za neke učenje od Islama. Ali na druge strane, 1400 godina prije, kada se počeo Islam, Allah proglasio i rekao, ovi kršćani i jevrije, oni će pokušati za svaki način da ugasi ovo Božje svetlost. Allah kaže u časnom Kuranu, surat At-Tauba, 32. ajet. Allah kaže, yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa yaballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Oni žele da ugase Allahove svjetlo svojim ustima, ali Allah odbija svaku drugu stvar osim da svoje svjetlo uzavrši, makoliko to nevjernici mrzili. Zato što ovo je Božja svjetlost, kao muslimani mi vjerujemo, šta se tiče početak jevrijstvo, šta se tiče početak kršćanstvo, je od Boga. Bog je jedan. On nema partnera, on nema sina, on nema žena. Njemu nije potrebno neki takvi pomoć. Ali od isti izvor je počeo Islam. Prethodne religije su bile samo za neke određene vrijeme, za određeni nacija. Islam je prva vjera koja je pojavio za cijeli svijet. I zato Allah rekao, Kul ja ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum džemija. O poslanice, proglasi, ja sam svima vama Allahu poslanik. I tako se Islam širio sa Božju pomoć, inša Allah još će širiti, i na ovo sada na Evropa, oni negdje još uvijek tako imaju priča, još oni misli da Islam je kao jedna strana religija za njih. Inače u Evropa na svake države sada se nalazi nekoliko miliona muslimana, i Evropa negdje se oni pričaju treba da bude kao integracija. I oni hoće, to znači integracija, to znači
da muslimani napusti svoje vjera i ponašaju na isti način kako kršćani ponašaju. To znači da zaboravi Boga, da nemaju nikakve interese za svoje vjerovanje, da radi i živi jedan slobodan život kao oni živi. Ali oni vidi da muslimani još uvijek su lojal na svom vjerovanje i njihova vjera ispuni svi njihove religijske potrebe, njihove duhovne potrebe, njihove materijalne potrebe. Islam ispuni sve. I onda oni misli da muslimanima je zabranjeno da oni uči za druge vjere, ali to nije istina. Mi kao muslimani mi vjerujemo svi poslaniki, svi knjige i tako oni pokazuju kao časni poslanik, on bio tiran, on bio tiranin i bio puno, koji je činio puno zločin, ali kada mi vidimo njegov život je kao čista knjiga. On volio svi ljudi, bez obzira ko su ti ljudi. Naprimjer, jednom pleme iz Nadžaran, jedan kršćanski pleme, došao da vodi jedan dijalog sa časnim poslanika. Tada on boravi u Madina i tokom razgovor ti ljudi su rekli mi hoćemo da malo izađemo. Časni poslanik pitao zašto? Oni su rekli ovo je sada vrijeme za naš molitva. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao vi možete molite na ovo moje džamija. Ovo je isto Božja kuća. I tako dozvolio njih. I oni su obožavali i molili na svoj način u njegov džamija. I tako kao sam rekao da ovo ljubomora je zato što oni su mislili da nema niko ko zaustavi njihove takve vjerovanje za trojstvo, za Boga ili Božje sin, za takve stvari i zato oni boju od ovo poruka. I Žavrije, oni isto imaju ljubomora prema islam zato što oni su vjerovali kao da njihova nacija je posebna nacija, kao odabrana nacija kod Boga i samo oni će primiti Božje objava i ne može da dođe Božja objava kod nekih drugih ljudi. Oni su najbolji ovi ljudi u svijetu i zato oni su napadali i oni su družili šta se tiče sa kršćanima protiv islama da pokažu da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio istinit i to je bio njihov cilj. Ako bi oni uspjeli u tome da pokažu da časni poslanik on nije istinit, onda naravno onda islam ne bi bio istinita vjera. I zato oni pokušaju i potroši svoje sredstava samo za ovo svrh da pokažu da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on bio lažovac, on bio bolestan, nauzubillah. Inshallah mi ćemo odgovoriti za nekoliko njihove optužbe, ali ako imate vi neki pitanje, ako vi znate za neke optužbe, ako vama treba odgovor i neka nama pošaljite pismeno, inshallah mi ćemo vama objasniti i inshallah objasnit ćemo za takav način da kršćani neće imati odgovor i zato što islam, kada mi tvrdimo islam je istinska vjera i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem osnivač islam, zaista Božji poslanik i on dolazi od Boga i Bog njega pomagao. Mi imamo dosta
dokaz u tome i kao sam u početak rekao i njegov život nama pokazao da on zaista Božji poslanik. Inače, koliko su bili pokušaj da ubijaju poslanik, džavrije su njega su dali otrov jednom kada su pozvali njega da vodi neki razgovor i onda od tvrđava oni su pokušali da baci neki kamen na njega. Allah njega spasio tokom bitka na Ohod, ovo druga bitka, kada svi muslimani su bili daleko od časnih poslaniki, neprijatelji su opkolili njega i čak on bio ranjen i bio nesvjesan, ali opet Allah njega spasio. I jednom putovanju on bio sam i jedan čovjek izvadio mač i rekao, ko će spasiti tebe? Poslanik ležao i spavao i samo probudio i rekao Allah i mač pao od njegove ruke. I kao u Maka, to znači cijeli njegov život bio jedna borba radi Boga i borba radi čovječanstva, ali to ne znači borba sa puškama i sa ratom, nego on volio čovječanstvo. I sada, poslije 1400 godina, mi vidimo kada jedna država osvaja ovo neka država, kako oni ponašaju i koliko oni ubijaju ljudi. I časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kada je dobio pobjeda nad Maka, šta je on radio? Da li on uzio osveta od ovih koji su ubili njegovi najmiljeni ljudi? Ne. Šta je rekao? Rekao, la tasriba alejkumul jawm. Danas nema krivnja na vama. Danas vi svi ste slobodni. I nije oprostio. I zato se on zove Rahmatul lil alamin, milost za svih svjetova. Zato nemoj da mislite da poruka Islama je donio neki mržnja, ali neki probleme, ali neki nemir među raznih nacija. Sam riječ Islam znači mir i pokornost sa Božjim voljom. I ako vi hoćete saznate šta je Islam, to vidite od izvor. Izvor je časni Kur'an, izvor je časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Ima nekoliko optužbe kao da je časni poslanik, kako je dobio prva objava i još neki stvari. Inšallah, na sljedeći dio mi ćemo pričati u tome i nastavit ćemo i odgovorit ćemo na ovo razne stvari i ako Bog da, pokažet ćemo istinit i ljepota Islama i ljepota časnih poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Zaista, on je bio Allahov poslanik i on bio poslan prema svih svjetova, bez obzira gdje god neko živi, koji jezik vi pričate, koji nacija vi imate, on došao na kraje da ujedini čovječanstvo, da svi ljudi obožavaju Boga, jedan Bog i jedan vođa i jedan religija. I to ne znači da ako ovo je cilj za Islam, da Islam je protiv kršćanstvo ili protiv neke druge vjere. Ovi su počeli od Boga, Islam je počeo od Boga i na ovo doba sada treba da sastavi svi ljudi ispod jednog zastava i to je Božja zastava i neka Allah vama uputi i pomaže na svaki način da mi možemo da shvatimo naše vjerovanje i kao muslimani mi imamo ponos što je Allah poslao časni poslanik i nama dao vjera Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.